Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Vi pratite posljednje ovo sedmično izdanje Vogošanske hronike. Uklonjen reketni projektil pronađen na lokalitetu Ravne. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća organizuje zimsku čajanku sa tetom pričalcom. Planirate li ovog vikenda uživati na nekoj od planina? 25. jubilarni malonogometni turnir Vogošća 2023 bliži se kraju. Prije dva dana pripadnici službe civilne zaštite Vogošća su nakon prijave o pronalasku neeksplodiranog ubojnog sredstva u saradnji sa timom za uklanjanje eksplozivnih sredstava Federalne uprave civilne zaštite izvršili uklanjanje istog na lokalitetu Ravne u Semzovcu. Iz civilne zaštite Vogošća upozoravaju stanovništvo na opasnosti od zaostale municije i drugih neeksplodiranih ubojnih sredstava, te da u slučaju pronalaska istih postupe po sljedećim uputama civilne zaštite. Ne dirati uočeni nus, po mogućnosti obilježiti i fizički obezbijediti mjesto. Obavijestiti službu civilne zaštite Vogošća pozivom na broj telefona 033 586 417 ili kantonalni operativni centar civilne zaštite na broj 121. Još jednom želimo upozoriti građane koji se kreću rubnim dijelovima naše općine, posebno područjima Nabošća i Motke koje granče sa općinom Iljaš, da poštuju minske znakove, odnosno da se ne kreću u područjem koje može biti sumnjivo na postojanje mina. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća uz podršku općine Vogošća i turističke zajednice kantona Sarajevo tokom februara nastavlja svoju zimsku priču. Već sutra u kinosali organizuje zimsku čajanku sa tetom pričalcom na koju ste svi dobrodošli. Drugog dana vikenda ispred upravne zgrade Jasmini Sanović Žuti organizuje zabavu za djecu pod nazivom Snješkograd. Sa prvim danom kalendarske zime zimska priča je počela i u Vogošći i trajeće sve do 1. marta 2023. godine. Priča se nastavlja i već od sutra najmlađe očekuje zanimljiv sadržaj. Javna ustanova Kulturno-sportski centar Vogošća u saradnji sa općinom Vogošća i turističkom zajednicom kantona Sarajevo 21. decembra je krenula sa ovim zimskim projektom pod nazivom Zimska priča. U decembru smo imali koncert 21. To je bio koncert na otvorenom, mi smo to zvali party na otvorenom, i u decembru smo imali igraonice za djecu, januar smo posvetili klizanju, a evo februar mjesec ponovo posvećujemo djeci i značajnim datumima u februaru, odnosno u martu mjesecu. Tako da smo ova dva vikenda u februaru odlučili našim najmlađima da pružimo neke zimske sadržaje. U subotu ćemo sa početkom u 15 sati u foajea u ispred kinosale zgrade Kulturno-sportskog centra u Vogošći u saradnji sa Lidijom ili poznatijom teta pričalcom za naše mališane organizovati zimsku čajanku. Odmah naredni dan u nedjelju imamo igraonicu na otvorenom za djecu koja počinje u 13 sati i realizirat će se na trgu ispred upravne zgrade Jasmini Sanović Žuti. Ova igraonica nosi naziv Snješkograd. Biće tu dosta zabavnih, interesantnih igara i takmičenja za sve one koji odluče da nam se pridruže, a nadam se da će biti djece koji će odlučiti da nedjelju od 13 do 15 sati provedu zajedno sa našim animatorima. Pored ovoga, od narednog vikenda za mališane bit će i igraonice. 25. također organizujemo igraonicu na otvorenom, ponovno na trgu ispred upravne zgrade. Različite igre, velike igre, one koje smo navikli da budu male, kao što je na primjer Čovječina ljuci ili neke tako igre u kojima će uloge ovaj put preuzeti djeca. U subotu ćemo za njih organizovati ponovo od 13 do 15 sati igraonicu pod nazivom Rudolfove čarolije. I februar mjesec ćemo završiti 28. sa početkom u 19 sati u kinosali javne ustanove KSC Vogošća jednim koncertom koji organizujemo u povodu obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. U ovom koncertu naši partneri, odnosno organizatori, suorganizatori će biti Osnovna muzička škola Mladen Pozajić i Srednjoškolski centar Vogošća i naš sada već poznati mješoviti ansambl Nota. Ovom prilikom iz javne ustanove KSC Vogošća pozivaju sve mališane i roditelje da dođu i svojim prisustvom uveličaju održavanje ovih događaja, a svi navedeni programi su besplatni.
Srednjoškolski centar Vogošća obrazuje djecu za sljedeća zanimanja: mašinski konstruktor na računaru i mašinski tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašinama. Osnovni zadatak praktične nastave je osposobljavanje učenika za samostalno i sigurno obavljanje poslova. Učenicima u Srednjoškolskom centru Vogošća omogućeno je da kroz praksu povezuju teoriju sa praktičnim radom, te stiču vještinu i radno iskustvo kojim će im značajno pomoći u daljem obrazovanju. Naša ekipa je prisustvovala na jednom času. Osnovni zadatak praktične nastave je osposobljavanje učenika za samostalno i sigurno obavljanje poslova i radnih zadataka u okviru određenog zanimanja. Učenicima se omogućava upoznavanje sa postupcima te usvajanje praktičnih znanja i vještina. Konstruktori znači modeliraju, prave vizualizaciju, 3D vizualizaciju onoga što će programer kasnije da isprogramira da se uradi na mašini. Znači, ovi više rade, znači, dizajn modeliranja, ovi više, znači, rade pripremu za proizvodnju. To je, znači, nekakva, oni su stvar u principu nadopunjuju, to je to. Znači, nema tu neke velike razlike, znači, kažem, sistem isti, čak i ovi, recimo, i oni u jednom svom dijelu ima i taj, da bi nastavili to, znači, da bi razumijeli, ko što imamo malo prije reći, znači, da bi stvar razumijeli ono što rade, znači, ono što izmodeliraju, kasnije, znači, isprogramiraju za proizvodnju. U Srednjoškolskom centru Vogošća praktična nastava se odvija u grupama. Učenici rade rasterećeno i sa zanimanjem. Učenici imaju sve uslove da savladaju znanje koja se traže nastavnim planom i programom za svoja zanimanja. Pa ova škola je svakako ispunila moja očekivanja i ponovo da se upisujem, ponovo bi zaista upisala ovu školu, prije svega zato što je našoj Vogošći, a drugo zato što zaista vidim i prosperitet i da kažem osiguran je napredak. Naravno, onaj ko želi da stekne neko znanje i steći će ga vrlo lako uz pomoć profesora koji su jako fleksibilni, a što se tiče nastave na časovima praktične nastave, mi obično radimo modeliranje nekih mašinskih dijelova i sklopova i sa sigurnošću mogu reći da kako meni, tako i ostalim učenicima ovaj predmet predstavlja razonodu i uživamo na časovima praktične nastave. Pa pretežno se bavimo, kao što je kolegica spomenula, bavimo se modeliranjem, ali čak učimo malo i programiranje, to što modeliramo, da razumijemo potpuno s čime se bavimo, da ne bude da znamo samo jedan dio, a da ne znamo kako dalje. Škola je ispunila u potpunosti moje očekivanja, čak i više što se tiče toga. Zaista mi je drago što sam upisao u školu. U Srednjoškolskom centru Vogošća obrazuju se sljedeće zanimanje: mašinski konstruktor na računaru i mašinski konstruktor za kompjutersko upravljanje CNC mašinama. Za oba zanimanja tržište rada u Bosni i Hercegovini, ali i cijelom svijetu posljednjih godina je vrlo otvoreno. Tržište u svakom slučaju ima potrebu za ovim profilom zanimanja, a što se nas tiče ovdje, mi smo zadovoljni s interesovanjem. Znači, unazad godina, koliko već, ne znam, 7-8 godina, 10 godina, koliko imamo ovo zanimanje konstruktora, nakon toga je došao programer CNC mašina, znači mi svake godine upišemo ono što planiramo, tako znači da nismo do sada nikad imali problema s tim. Interesovanje ipak znači postoji. Ovi mladi ljudi uskoro odlaze iz Srednjoškolskog centra Vogošća. Većina će obrazovanje nastaviti na nekoj od visokoškolskih ustanova. Drugi će potražiti posao. Za što god da se odluče, želimo im svaku sreću. Vogošćansko udruženje ljubitelja Sevdaha Sevdalinka jedno je od najmlađih udruženja koji za sebe ima brojne koncerte, večer Sevdaha, gostovanje i druženja, a sve sa ciljem promocije Sevdalinki. Gdje god se okupe, članovi udruženja ljubitelja Sevdaha Sevdalinka, kao i članovi sličnih udruženja, pjeva se naša tradicionalna pjesma Sevdalinka, koja ima izuzetnu poetsku, muzičku i historijsku vrijednost za Bosnu i Hercegovinu. Udruženje ljubitelja Sevdaha Sevdalinka je osnovano 2018. godine na području općine Vogošća sa sjedištem u prostorijama Fakulteta za upravu u Vogošći. Udruženje ljubitelja Sevdaha u protekloj godini realizovalo je planirane aktivnosti. Prvo što smo imali je skupština 27. marta, analizirali smo sve što smo uradili u protekloj godini, a prvi koncert koji smo ovdje održali je bio u okviru Dana kantona Sarajevo. To je bilo ovdje u ovom vašem lijepom ambijentu, mislim da je bio jedan vrlo uspješan koncert. Udruženje ima jedino siguran prihod od svojih članarina. I vrlo često apliciramo na brojne javne pozive
pa nismo baš naročito sretni u rezultatima tih poziva, ali tu opština Vogošća je uvijek naš glavni sponzor i glavna institucija koja pomaže naš rad. A mi predlažemo opštini Vogošća, s obzirom da smo tu u neposrednoj blizini, da vidimo ljeti, ovo sve vri od ljudi, puno bude građana, puno gostiju, puno dijaspore, pa moglo bi se nešto više uraditi, da se organizuju neke večeri, pjesme, igre, imate i svoje kulturno-umjetničko društvo, oni su čak s nama nastupali na jednom koncertu, tako da bismo mogli udružiti snage uz jednu malu podršku opštine Vogošća da ovdje bude daleko ljepše ljeta. Gdje god se okupe članovi udruženja ljubitelja Sevdaha Sevdalinka, kao i članovi sličnih udruženja, pjevaće se naša prelijepa pjesma Sevdalinka, koja ima izuzetnu poetsku, muzičku i historijsku vrijednost za Bosnu i Hercegovinu. Mi smo tu i uvijek stojimo na raspolaganju i rado svoje ono što znamo i što umijemo i što volimo predstavljamo građanima Vogošće. Naše udruženje je registrovano na nivou Bosne i Hercegovine, a sticajem okolnosti je sjedište u Vogošći. I mi opštinu Vogošću doživljavamo kao svoju domicilnu opštinu. Ovo udruženje okuplja zaljubljenike Sevdalinke iz regiona i šire. To su interpretatori, muzičari, pisci, umjetnici koji njeguju i čuvaju našu bosansko-hercegovačku tradiciju, a prvenstveno pjesmu Sevdalinku. Mi imamo otprilike oko 30 članova, od onih mladih srednjoškolaca, čak je bilo kad smo počeli iz osnovne škole, do nas penzionera. Mi zajednički udružujemo snage i imamo rezultate. Jednostavno smo jedno solidno udruženje, jedna odgovorna grupa. Iz udruženja ističu da u narednom periodu imaju puno planova i novih ideja koje će nastojati realizovati, koje će biti jedan veliki doprinos u očuvanju i njegovanju tradicionalne pjesme Sevdalinke. Proteklog vikenda na lokalitetu Motke u organizaciji planinarskog društva Planinar organizovane su pete zimske planinarske igre na kojima nije nedostajalo sunca, takmičarskog duha kao ni dobrog raspoloženja i zabave na snijegu. I za vikend pred nama meteorolozi najavljuju sunčano vrijeme uz ugodne temperature, tako da većina naših sugrađana već zna kako će provesti svoje slobodno vrijeme. Pitali smo ih planiraju li posjetiti neku od planina te uživati u šetnji čistom zraku i kako podnose gotovo ljetne temperature u sred februara. Planinarski turizam u Bosni i Hercegovini sve je popularniji i prisutniji, što i ne čudi, uzmili se u obzir da je Bosna i Hercegovina jedna od zemalja u ovom dijelu Evrope koja se može pohvaliti najljepšim planinskim vrhovima i to na samo nekoliko kilometara od njenog glavnog grada. Naše sugrađane pitali smo da li vole planine ili su ipak više morski tip. Pa, planina je bolja, pošto sam sršan i bolesnik. Tako. Koji spomenu planine najljepše u BiH? Koji su najljepše planine? Pa ovi naši ovdje, Bjelašnica, Vlašić, tako. Rođena sam u sred godine, 30. juna, što će reći da sam neki ljetni tip, a iskreno da kažem, više volim ljeto, proljeće, ljeto, jesen, sve više volim nego zimu. A inače odlazak na more ili na planinu, što je draže? Vazda more, valjda što živim u ovim planinskim dijelovima i ovome svemu, vazda more i neka ljetna varijanta, uvijek sam za to. A inače planine naše? Pa ako ne moram i ne idem. Ja sam klasičan primjer sarajevskog alpinizma autom do pred kafanu, jedi pi, sjedi u auto i bježi kući. Slabo. Ne ide zato što imam slabe vene, ne mogu hodat. Star sam ja zato. Išli smo na Bjelašnicu i na... Idemo na planine sa porodicom. A reci mi, kako ste sviđa na planinama? Pa, meni se sviđa jer tamo ima čist zrak i volim da se sankam i eto. Kako vam odgovara ovo ljeto usred zime? Da vam kare, nešto. Ovo nije dobro. Da vam kare, zašto? Zato što treba zima svoje da povede. Znate. Ono je dobro, ali nije dobro. Za bolesne, nije u fino vrijeme. Bolje da je snijeg. Ono oko nove godine je bilo katastrofa, znači 15 stepeni i posao koji radim zahtijevao prije nabavku zimske opreme, niđe snijega, niđe ništa, pa je onda to sad došlo malo ko na svoje.
Ja bih volila da je ovako vazda, ovako, a da podnosim, a ne podnosim, ne mogu lagati. S obzirom da je pred nama vikend, nadamo se da ćete ga iskoristiti na najbolji način, bilo sami ili sa društvom u krugu porodice, na jednoj od bosansko-hercegovačkih planinskih ljepotica. Tokom februara obilježava se jedan od najvažnijih datuma u novijoj historiji Bosne i Hercegovine. Manifestacija koja se organizuje povodom 23. februara dana reintegracije općine Vogošća je malo nogometni turnir. 25. jubilarni turnir Vogošća 2023 bliži se kraju. Naredne sedmice igraju se polufinalne utakmice i završnica. Preostalim utakmicama osmine i četvrtine finala nastavlja se jubilarni tradicionalni malonogometni turnir Vogošća 2023. Prvog dana vikenda igraju se preostale utakmice osmine finala, a sastaju se Djeca Šehida Blagovac, Hotonj Praktik DOO, Orahov Brijeg ZAMMC Aktiva 2014 i malonogometni klub Sajmir Green Service Zelene Beretke Vogošća. Utakmice četvrtine finala se igraju u nedjelju, a snage će odmjeriti Hiknet Square Vogauto, malonogometni klub Vogošća, fudbalski klub Unis, pobjednik utakmice Sajmir Zelene Beretke protiv pobjednika utakmice Hotonj Praktik, pobjednik utakmice Orahov Brijeg Aktiva protiv pobjednika Djece Šehida Blagovac. Oba dana vikenda prvi susreti počinju u 11 sati 15 minuta u Vogošćanskoj dvorani, a posljednji se igraju u 14 sati. Polufinalne utakmice na rasporedu su u utorak, a završnica turnira bit će u četvrtak, 23. februara, na dan reintegracije općine Vogošća. Nakon četiri utakmice bez poraza u Premijer ligi, rukometni klub Vogošća u 18. kolu gostuje Maglaju. Utakmica se igra u subotu sa početkom u 19 sati. Biće ovo prilika da Vogošćani pokažu u kakvoj su formi. Pobjedom bi ostali u gornjem dijelu tabele zajedno sa ekipama Leotar i Izviđač. I košarkaši Vogošće u ovom kolu igraju na gostujućem parketu. Oni će u okviru 15. kola A1 Lige Bosne i Hercegovine u dvorani Mirsad Hurić u Goraždu igrati protiv Radničkog. Ova utakmica bitna je za obje ekipe jer konkurišu za play-off za prvaka. Mogu li prekinuti negativan niz košarkaši Vogošće, saznaćemo u subotu, a susret Radnički Vogošća počinje u 16 sati. Prošla godina za bokserski klub Vogošća bila je uspješna. Ostvareni su zapaženi rezultati u ekipnoj konkurenciji, a Vogošćanski klub ima i nekoliko pojedinačnih prvaka Bosne i Hercegovine. Uprava kluba trenutno radi na organizaciji memorialnog turnira Ramiz Efendić, koji će biti održan 26. februara. U protekloj 2022. godini bokserski klub Vogošća takmičio se u prvoj federalnoj ligi i premijer ligi Bosne i Hercegovine. Za upravu kluba godina je bila uspješna. Pored ekipnih rezultata, Vogošćanski bokserski klub ima šest prvaka Bosne i Hercegovine, koji su ujedno i članovi reprezentacije. U federalnoj ligi smo zauzeli treće mjesto u ekipnoj konkurenciji. U premijer ligi smo bili trenutno peti, još nije znači završena, to je 22. 23. godina premijer liga. Nije završena. Uglavnom imamo u 22. godini šest prvaka Bosne i Hercegovine koji su trenutno reprezentativci Bosne i Hercegovine. Imamo tu još četiri srebrne i tri bronzane medalje. Mi smo što se tiče ove godine prezadovoljni, znači sa rezultatima kluba, sa odzivom djece, znači prezadovoljni smo. Pored liga u našoj zemlji gdje su nastupali, bokseri Vogošće mogu se pohvaliti rezultatima koje su ostvarili na turnirima. Nastupali smo na međunarodnim turnirima sa naša dva, tri boksera, ova reprezentativca, najbolja koja su u našem klubu, gdje su isto tu zapaženi rezultati, osvajanje zlatnih medalja, osvajanje turnira, ti uglavnom smo zadovoljni. Bokserski klub Vogošća redovno na kraju godine organizuje druženje na kojem se zahvale svima koji su im pružili podršku. Obilježavamo to kad kraju godine, znači završena sezona, pa nagradimo ljude koji su nam pomagali u toj godini i nagradimo naše takmičare, naše članove. Mnogo je planova u 2023. godini za Vogošćanski bokserski klub. 26. februara u Vogošći održat će se drugu godinu za redom memorialni turnir u čast preminulog Ramiza Efendića. Već smo u pripremnoj fazi gdje 26. februara u Vogošći održava se drugi turnir, memorialni turnir. Onda slijedi nam
početkom trećeg mjeseca državno za mlađe uzraste, onda odmah drugi vikend seniorsko državno prvenstvo, ide regionalna liga gdje naša tri boksera će nastupiti u regionalnoj lizi. Glavno, znači, sad od 26. kreće sezona, kreću takmičenje. Kakav je odziv djece? Svaku noć imamo novi članova koji dolaze, znači, djeca su prepoznala i dolaze tu, znači, treniraju s nama. Svi oni zainteresovani svaku noć mogu doći u Bogućansku dvoranu, je li tako? Jest, znači od 20 sati svaki radni dan u sportskoj dvorani Amel Bečković u trenzi, pa bujrom koji je zainteresovan nek dođe. Trenutno se članovi bokserskog kluba Vogoša aktivno pripremaju za naredna takmičenja i turnire, kojih će u ovoj godini biti mnogo. Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste posljednje ovo sedmično izdanje Vogošanske hronike. Hvala za pažnju, uživajte u ostatku večeri i vikendu koji je pred nama.